ovoj godini, bez obzira na sušne uslove, opasnost od pojave plamenjače ipak postoji, pre svega zbog veće relativne vlažnosti vazduha, a naročito u intenzivnoj proizvodnji krompira, odnosno krompira koji se zaliva. Do sada smo upoznali plamenjaču krompira kao patogena koji je sklon brzom razvoju novih sojeva. I pri tome svaki novi soj je agresivniji, period inkubacije je kraći, odnosno bolest se brže razvija. Nekada je bilo potrebno 7 do 10 dana, a danas od 3 do 5 dana. I pri tome su simptomi dosta destruktivniji. Još od uvođenja Infinita na evropsko tržište od 2007. godine pa do danas, kompanija Bayer radi redovne godišnje kontrole preparata Infinito na efikasno suzbijanje plamenjače. Pored toga, napravljen je i program koji, pored praćenja efikasnosti Infinita, procenjuje i osjetljivost patogena Phytophthora infestans na obe aktivne materije koje čine Infinito, a to su fluapikolid i propamokarb hidrohlorid. I za čitav ovaj period od 15 godina, Infinito je ostao dosledan u efikasnom suzbijanju plamenjače. Kroz sve naše oglede koje radimo i lokalno, ustanovljeno je da je Infinito i dalje najbolje rješenje za suzbijanje svih sojeva plamenjače krompira. I ono što bih još volela da naglasim jeste da za ovaj period od 15 godina nije došlo do pojave rezistentnosti. Kada primijeniti Infinito? Infinito se koristi preventivno za vrijeme intenzivnog porasta krompira. Može se koristiti 4 puta tokom vegetacije sa razmakom od 7 do 10 dana. Međutim, najčešća praksa kod naših proizvođača jeste primjena Infinita u posljednjim tretmanima za plamenjaču, gdje sprečavamo širenje infekcije sa lista, odnosno sa nadzemnog dijela biljke na krtole. Time ćemo dobiti krtole koje su zdrave i pri tome će se lako i dugo skladištiti. Infinito, pored primjene u krompiru, možemo još koristiti u krastavcu, salati i luku. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.